U Subotici sinoć pao prvi sneg ove zime, iako ga nije bilo puno, postojala je opasnost da zbog mokrog kolovoza dođe do leđenja, pa je zimska služba tokom noći bila aktivna. U toku protekle noći u Subotici je padao sneg. Bio je drugi stepen mobilnosti od 24 časa do 8 časova jutros. Našom akcijom je bilo obuhvaćeno 8 kamiona, kipera, 7 specijalizovanih mašina i 45 radnika. U toku akcije je bačeno 100 tona soli. Jutros u 8 je zimska služba prešla u nulti stepen pripravnosti do sledeće akcije. Baza zimske službe koju čini 8 kamiona, greder, 2 utovarivača i 6 kombinovanih mašina nalazi se na Paliću, dok su neke manje mašine koje će čistiti trgove i ulice postavljene u centru grada. U pripravnosti zimske službe je i 45 radnika. Ulice, putevi, trotoari, staze i trgovi koji su predviđeni planom rada zimske službe će se čistiti određenom mehanizacijom kojom taj plan rada obuhvata. Svi naši kamioni poseduju solare, SO se koristi isključivo u naseljenom, da rizlom ne bi došlo do zapušavanja kanalizacijne mreže. Van naseljenog mesta se koristi kombinacija soli i rizle. Za ovu sezonu nabavljeno je 1300 tona soli i isto toliko rizle, a SO će također biti podeljena i građanima, dodaje Grbić.